Asocijacija menadžera Crne Gore krajem prošle nedelje uputila je dopis premijeru Dušku Markoviću sa predlogom 20 mjera za oživljavanje privrede i smanjenje negativnih efekata na dolazeće ekonomske krize. Gospodin Radovan Radulović, potpredsjednik Asocijacije menadžera Crne Gore, ovog jutra sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro, Milena. Da li je bilo... vaše gledateljke i gledalce, da onim koji, pošto su ovo praznični dani, koji slave Vaskrs, da im čestitam praznik, a svim građanima i građankama Crne Gore da poželim dobro zdravlje. Hvala vam najljepša. Je li bilo reakcija i odgovora na predlog asocijacije? Pa, prije svega da kažem, da sve vas podsjetim, a na kraju ću i direktno odgovoriti na to pitanje, da vas podsjetim da je u organizaciji asocijacije menadžera u saradnji sa MPEL-om i pod pokroviteljstvom medijskim vijesti asocijacija menadžera prva u Crnoj Gori organizovala online konferenciju neposredno posle zvaničnog proglašenja epidemije koronavirusa, dan posle proglašenja, i to na temu ekonomije u doba korone. Bilo je učesnika 7 panelista, prijavljenih direktno učesnika oko 600, preko sajta vijesti i putem Facebook profila oko 50.000 posjetilaca sa nekih 7.000 direktnih učesnika putem šerovanja, lajkovanja i komentarisanja. Dakle, jedna izuzetno pozitivna reakcija i dobro propraćena. Mi smo iz asocijacije menadžera nismo htjeli odmah da reagujemo u onom opštem metežu i hiperprodukciji predloga mjera, pa smo tako da smo prije dva dana prije praznika poslali na adresu predsjednika vlade prijedlog mjera i aktivnosti za minimiziranje negativnih posljedica od ove pandemije, jedan dobro osmišljen i sveobuhvatan tekst prijedloga mjera sa preciznim redosledom poteza. Naišao je na izvanrednu reakciju kako šire javnosti, tako i svih elektronskih i štampanih medija, portala, društvenih mreža sa pozitivnim reakcijama i komentarima kako u zemlji, tako i u regionu od naših kolega menadžera i ekonomista. Naravno, zavrijedio je pažnju i dobili smo pozitivne komentare od članova vlade, ali pošto su ovo praznični dani, očekujemo, znači, neposredno posle praznika i poziv iz kabineta premijera. Asocijacija menadžera Crne Gore kao krovna organizacija menadžera iz različitih grana i sektora privrede, između ostalog, predložila je formiranje nacionalnog strateškog tima za podršku i privredni oporavak koji će permanentno raditi, kako ste saopštili, na osmišljavanju i unapređenju mjera podrške i oporavka kroz uključivanje relevantnih institucija i organizacija, posebno predstavnika realnog sektora. Na šta vi sve ovog jutra skrećete pažnju, šta se pod hitno mora preduzeti? Pa prije svega da kažem da je ovo period i vrijeme kad Crna Gora mora biti jedinstvena, ujedinjena, solidarna, nadasve pametna i disciplinovana. Kada sve organizacije, udruženja, asocijacije, preduzeće, pa i pojedinci moraju dati svoj doprinos, pa možda i više od onoga nego što imaju potencijala. Nije vrijeme za nadgornjavanje, nije vrijeme za populističke izjave ili politikanstvo. Vrijeme je za jednu borbu, borbu svih nas u Crnoj Gori. Jer ovo je borba protiv nevidljivog, a veoma opasnog neprijatelja. Opasnog neprijatelja na dva fronta, na frontu zdravlja i na frontu privrede. Ili formiranje nacionalnog strateškog tima. A sa posljednim akcentom na to da moraju biti inkorporirani kao učesnici i predstavnici realnog sektora. Zato što smo ovih dana svjedoci da jako uspješno, dobro vode borbu protiv koronavirusa ljudi iz struke. Pokazali su doktori Instituta za javno zdravlje, epidemiolozi, doktori kliničkog centra, pa
a i svi širom Crne Gore, da struka i tekako zna i umije. Mi iz asocijacije menadžera znamo da u nacionalnom strateškom timu, pored svih prisutnih relevantnih subjekata, predstavnika institucija, predstavnika socijalnog savjeta, predstavnika privredne komore, nauke i eksperata ekonomske misli, mora biti mjesta i za eksperte iz praktične ekonomije. To jest za menadžere. Šta vi konkretno predlažete, šta se mora hitno preduzeti, kakvu vi ideju imate, da čujemo? Ono što podhitno se mora preduzeti, to je da se podhitno stavi u pogon, da se otvori sve što se može otvoriti. Naravno, da se sačuva bezbjednost građana. To znači da se otvaraju podhitno sve one prve male radnje, mala preduzeća, porodična preduzeća koja su naredbom zatvorena, a koja će poštovati mjere nacionalnog koordinacionalnog tijela, poštovati fizičku distancu, poštovati principe higijene i discipline. Podhitno se mora osmisliti strateški i krenuti u prestrukturiranje privrede. Osobito proizvodnja hrane, smanjiti podhitno uvoz time što će se forsirati domaći proizvod. Ono što treba uraditi i sljedećih poteza jeste da se na pravičan način raspodijeli subvencioniranje uz strogi nadzor nad korištenjem tih sredstava. Poštujući kriterijume, naravno, kriterijume podjele preduzeća na ugrožena preduzeća i manje ugrožena preduzeća, jer su sva preduzeća u Crnoj Gori ugrožena. Ovih manje je značajno manji procent. Dakle, treba u to, naravno, treba da svrstavamo i medije koje su u toj raspodjeli sredstava, trebalo bi ih svrstati u ugrožene privredne subjekte, zato što ste vi na prvoj liniji fronta, izvještavate sa terena i u istoj ste ulozi kao i svi ovi koji su u ulozi i ka cilju da se pobjedi ova pošast. Jasno. Ukoliko izostane adekvatna reakcija, čega se vi plašite, šta našu privredu očekuje, da čujemo za kraj? Pa evo, za kraj da kažem da je vlada, ovih dana očekujemo i drugi paket mjera, definitivno drugi paket mjera. Do sad je bio jedan paket mjera, više je bio orijentisan ka stabilizaciji situacije. Ovaj drugi paket mjera je više orijentisan ka tome da se obezbijede i zaštite radna mjesta. Jesmo li zadovoljni, prezadovoljni tim paketima mjera? Pa i ne, ali očekujemo da to neće biti zaustavljeno sa ovim paketom mjera i zato smo i tražili da se napravi nacionalno strateški tim gdje bismo mogli sa prve linije fronta da sugerišemo vladi na pravi način ono što treba da uradi. Zašto kažem to? Zato što evo, da sve mjere budu adekvatne i da se otvore i hoteli i turisti, šta ako nema ko da uđe i da dođe u te hotele, šta ako se ne otvore granice, šta ako se ne pusti javni saobraćaj. Zato kažem da ne smijem ni da pomislim da neće biti adekvatne mjere. A čega se plašim? Plašimo se neizvjesnosti i nepoznavanja. Svi smo svjedoci ovih dana da je koronavirus nazvan novim virusom, znači nepoznanica i novi je virus i za nauku, ali i za ljudski organizam. On najviše me plaši ono kad kažemo šta posle koronavirusa, ta posle epidemije. E ovo posle me najviše plaši. Ne znam da li će biti 1. maja to posle, 1. juna, 1. jula, što je dalje, to je sve veći strah. Mada ne treba da prevladava strah, mi menadžeri i rukovodioci, uspješni rukovodioci svih preduzeća smo optimisti i siguran sam da ćemo svi zajedno pobijediti ovu pošast.